Ruski predsjednik Vladimir Putin upotrijebio je riječ rat u vezi sa sukobom u Ukrajini u četvrtak, čime je prvi put javno odstupio od prethodne fraze specijalna vojna operacija kojom je opisao invaziju na Ukrajinu tokom 10 mjeseci. Naš cilj nije da nastavimo vojni sukob, već naprotiv, da okončamo ovaj rat, rekao je Putin novinarima u Moskvi, gdje je prisustvovao sednici Državnog savjeta za omladinsku politiku. Radili smo na tome i nastavit ćemo da radimo u budućnosti, rekao je on. Putinovi kritičari kažu da je upotreba reči rat za opisivanje sukoba u Ukrajini efektivno nezakonita u Rusiji od marta. Zaista, Putin je potpisao zakon o cenzuri, prema kojem je širenje lažnih informacija o invaziji krivično delo, za koje je predviđena kazna do 15 godina zatvora. Zato Putinova upotreba reči rat nije prošla nezapaženo. Nikita Juferev, opštinski poslanik iz Sankt Peterburga, koji je pobegao iz Rusije zbog svog protivljenja ratu, rekao je u četvrtak da je već tražio od ruskih vlasti da gone Putina zbog širenja lažnih informacija o vojsci. Još nije doneta uredba o završetku specijalne vojne operacije, rat nije objavljen, napisao je Juferev na Twitteru. Za takve reči o ratu već je osuđeno nekoliko hiljada ljudi, upozoravaju Putinovi kritičari. Američki zvaničnik rekao je za CNN da Putinova primedba najverovatnije nije namjerna i da je verovatno bila lapsus. Zvaničnici će sada pažljivo pratiti šta ljudi unutar Kremlja imaju da kažu o ovome u narednim danima.